Privreda Tuzlanskog kantona doživjela je veliki udarac uslijed pandemije koronavirusa. Preduzeća nisu radila dok su brojni radnici otpušteni. Nakon popuštanja mjera stvari se vraćaju na stari kolosijek. A kako bi taj proces ubrzala, vlada Tuzlanskog kantona je odobrila 3,2 miliona maraka za preduzeća kojima je bila zabranjena djelatnost, kao i preduzećima kojima je rad bio indirektno onemogućen. Ukupan iznos odobrenih sredstava po osnovu indirektno onemogućenog rada jeste 468.930 KMU-a. Ja sam u razgovoru, znači, sa ministrom financija dobio informaciju od njega da bi ova sredstva privrednicima mogla već biti na računima do kraja ove sedmice, odnosno do Bajrama, to je do petka. Znači, oba osnova odobrena subvencija za mjesec april je za 4.817 radnika, a za mjesec maj 3.230 radnika. Tako će privrednici u Tuzlanskom kantonu do kraja ove sedmice dobiti značajan podstrek za daljni rad. O gubicima se još uvijek ne može govoriti jer zvaničnih podataka nema, no svi su svjesni kakav je udarac preduzećima za ustavljanje rada na dva mjeseca. Osim o pomoći privrednicima, vlada je donijela i odluku o prijemu studenata na Medicinski fakultet Univerziteta u Tuzli. Omogućeno je da se kao redovni studenti koji se finansiraju iz budžeta Tuzlanskog kantona upiše svih 108 kandidata koji su tokom srednjoškolskog obrazovanja ostvarili prosječnu ocjenu 5.0 te su time ostvarili maksimalan broj od 100 bodova. Također, imajući u vidu da se od rednog broja 160 do 163 nalaze kandidati koji imaju isti broj bodova, ovim je omogućeno da se kao studenti koji se sami finansiraju izvrši prijem, dakle, od 55 studenata. S druge strane, vlada je podržala i potpisivanje sporazuma između Federalnog zavoda za zapošljavanje, službe za zapošljavanje i Ministarstva obrazovanja i nauke kantona, kojim se predviđa prijem 31 defektologa na 40% radnog vremena u osnovnim školama. Iz Ministarstva obrazovanja i nauke kantona ističu da je korona ubrzala neke procese, te da prijemnog ispita na fakultetima najvjerovatnije neće biti ni narednih godina. Ja vjerujem da prijemnog ispita ni sljedeće godine neće biti, ali se nadamo da će epidemiološka situacija biti značajno bolja i da će eksterna matura biti vrednovana kao jedan od eliminatornih faktora. Osim što je koronavirus uticao na privredu, obrazovanje, njegov negativan efekat ogleda se u oblasti sporta. No iz Ministarstva za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona odlučili su da napravi korak naprijed, te je vlada danas donijela odluku o kriterijima za dodjelu stipendija sportistima. U narednom periodu, dakle od 2020. godine, imamo mogućnost da svi sportisti koji napravi rezultat će biti adekvatno nagrađeni i adekvatno stipendirani. Dakle, vrhunski rezultati koji napravi sportisti na području Tuzlanskog kantona bit će nagrađeni ovim pravilnikom do 10.000 konvertibilnih maraka. Sportisti koji imaju zapažene i perspektivne rezultate bit će stipendirani u iznosu, dakle, od 4.800 maraka ili 400 maraka mjesečno, će biti stipendiran toko čitave godine, što je vezano za stipendije. Također, pravilnikom je obuhvaćen i školski sport, te su predviđene nagrade za učenike koji budu učestvovali na školskim takmičenjima.